Poštovani gledalci, pratite vesti Radio televizije Stara Pazova. Ja sam Jasmina Brahović. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su u sklopu akcije suzbijanja organizovanog krijumčarenja narkotika na području Barajeva i Sremske Mitrovice zaplenili oko 42 kg marihuane i uhapsili 6 osoba. Pretresom kuće u Barajevu u podrumu, policija je pronašla 23 kg opojne droge marihuana upakovane u paketiće i oko 15 kg u procesu sušenja. Također pronađena je i oprema za merenje, sušenje i vakumiranje marihuane. Tom prilikom uhapšen je PB, 80. godište iz Beograda. U sklopu iste akcije, u saradnji sa pripadnicima Policijske uprave Sremska Mitrovica, izvršen je pretres objekata u Kuzminu, Višnjićevu i Sremskoj Mitrovici, kada je pronađeno 4 kg opojne droge marihuana pripremljene za dalju prodaju. U ovoj akciji uhapšeni su KP, 75. godište iz Višnjićeva, SG, 82. iz Šida, Gđ, 64. iz Sremske Rače, ID, 87. i ID, 64. iz Kuzmina. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će biti predati nadležnom višem tužilaštvu zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić razmišlja o raspisivanju referenduma o navodnom zahtevu Evropske unije za priznavanje nezavisnosti Kosova, piše Danas. O tome su za Beogradski list govorili njegovi savjetnici Ivan Mrkić i Stanislava Pak. Mrkić napominje da predsjednik Srbije nije inicijalno govorio o referendumu, već o postizanju nacionalnog konsenzusa u vezi sa tim pitanjem. Upitan kako bi eventualno referendumsko pitanje glasilo, odnosno da li bi ono glasilo da li ste za priznanje nezavisnosti Kosova, Mrkić kaže da se to još ne zna, odnosno da se ne zna ni da li će referenduma biti. Predsjednik Srbije će o svemu razgovarati sa premijerom Srbije pre nego što o tome izađe u javnost, rekla je Stanislava Pak. Premijer Srbije Aleksandar Vučić rekao je u razgovoru sa grupom novinara iz Nemačke da je predsjedniku Rusije Vladimiru Putinu rekao da je članstvo u Evropskoj uniji strateški put Srbije. Putinu sam rekao i da strateški put Srbije vodi u Evropsku uniju, naveo je reči srpskog premijera na Twitter nalogu u portparol Evropske komisije u Nemačkoj, Reinhard Honigaus. Na Vučićevom Twitter nalogu objavljena je fotografija razgovora premijera sa novinarima iz Nemačke o evropskom putu Srbije, njenim ekonomskim reformama, regionalnoj saradnji i izbjegličkoj krizi. Ministar finansija Srbije Dušan Vujović napominje da će se tačan procenat za koji će plate i penzije biti povećane znati nakon precizne analize koja će se raditi kada misija Međunarodnog monetarnog fonda krajem oktobra dođe u Srbiju. Dušan Vujović je nakon sastanaka srpske delegacije sa čelnim ljudima MMF-a rekao Tanjugu da se razgovara o tome da li će povećanje biti u procentima ili će biti kombinacija procenata i jednokratne pomoći. To su sve nijanse o kojima će biti reči u okviru treće revizije MMF-a koje počinje krajem mjeseca, rekao je Vujović u Limi, rezimirajući utiski nakon niza sastanaka u okviru tradicionalnih jesenjih godišnjih susreta Međunarodnog monetarnog fonda i Svjetske banke. Ministar navodi da će misija MMF-a povodom treće revizije trogodišnjeg stand-by aranžmana iz predostrožnosti vrednog oko 1,2 milijarde evra doći u Beograd 28. oktobra, gdje će boraviti u naredne dve sedmice. Skupština opštine Stara Pazova na sutrašnjem zasedanju, pored rebalansa opštinskog budžeta, raspravljaće o izmenama i dopunama programa poslovanja Direkcije za izgradnju, čistoće, vodovode i kanalizacije, opštinske stambene agencije, toplana Stara Pazova i doma zdravlja. Odlukom o trećem rebalansu ovogodišnjeg budžeta utvrđen je ukupan obim budžeta od 3 milijarde 132 miliona i 584 hiljade dinara. Pred odbornicima će se naći izveštaj o realizaciji godišnjeg plana rada za radnu 2014-2015. Godinu predškolskih ustanova Poletarac i Radost, a na dnevnom redu je i odluka o davanju saglasnosti i usvajanju projekta javno-privatnog partnerstva za finansiranje, izgradnju i održavanje lokalne putne infrastrukture. Skupština bi trebalo da usvoji dopunu statuta mesne zajednice Banovci-Dunav i informaciju o broju učenika u tekućoj školskoj godini. Sutra u periodu od 9 do 13 časova zbog radova na elektromreži bez električne energije biće naseljeno mesto Vojka i to ulice Nikole Pašića, Save Kovačevića od ulice Nikole Pašića do Barske ulice, braće Kočijašević od broja 15 i 18 do kraja, ulica braće Ninković i Novosadska ulica. Istog dana u vremenu od 8.30 do 13 časova također zbog radova na elektromreži u Golubincima bez struje će biti Železnička ulica od Budovarske pa do kraja i Maradička od broja 119 pa do kraja ulice. Na 17. Međunarodnom likovnom konkursu Radost Evrope 2015. koji je raspisao Sekretarijat za kulturu i Dečiji kulturni centar Beograd, učenici osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi ostvarili su izuzetan uspeh, osvojivši srebrnu i bronzanu medalju za kolektivne radove.
U starosnoj kategoriji od 13 do 15 godina srebrnom medaljom nagrađen je kolektivni likovni rad Marine Tintor, Sare Đerić i Mine Milanović, a bronzano odličje uzrast od 9 do 12 godina ponovo je kolektivni rad Anđele Mitić, Bogdana Stankovića, Radeta Pantovića, Jelene Vujaklije, Miljane Pavićević i Sare Matović. Nastavnica likovne kulture Gordana Matić izrazila je zadovoljstvo što su njeni talentovani učenici ponovili prošlogodišnji uspeh kada su na istom likovnom konkursu osvojili zlatnu i srebrnu medalju. Fotografije nagrađenih kolektivnih radova učenika izložene su u holu škole. Sport. Najbolji svetski teniser Novak Đoković je bez većih problema pobedio Španca Felicia Lopeza sa 2-0 u setovima i tako se plasirao u četvrtfinale Masters turnira u Šangaju. Naredni protivnik Novaku biće bolji iz duela Gaske-Tomić. A sutra nakon vedrog jutra, tokom dana promenjivo oblačno, uz uslove za slabu kišu, uglavnom posle podne. Duvaće umeren do jak jugoistočni vetar, minimalna temperatura 11, a maksimalna dnevna oko 17 podeoka. A mi podacima o vremenu završavamo ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji, ostanite i dalje uz nas.